U prostorijama opštinske organizacije Crvenog krsta Vrbasa održana je prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u aprilu. Zbog povećane potrebe za krvlju i krvnim derivatima iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine za ponedeljak 5. april u našem gradu pripremaju vanrednu akciju prikupljanja krvi. Današnja akcija protiče uredno zbog smanjenih zaliha krvi. Organizuje se u Vrbasu jedna vanredna akcija u petak, 5. aprila, tako da ovim putem bih žela da pozovem sve davaoce kao i sve ljude dobre volje da se odazovu na vanrednu akciju i da svojim doniranjem pomognu spašavanju nečijeg života. Što se tiče same krvi, nakon prikupljanja, nakon jedne od ovakvih akcija, krv se u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine obrađuje i testira. Od jedne jedinice krvi dobijaju se čak 3 komponente, eritrociti, trombociti kao i krvna plazma. Nakon toga, kada je sva krv obrađena, testirana i sigurna, jel tako, za dalje slanje, krv odlazi širom Vojvodine, svim bolnicama gde se nalaze pacijenti koji su, nažalost, životno ugroženi, kojima je krv zapravo jedini lek koji u tom trenutku može da im pomogne. To su pacijenti sa teškim traumama koji su izgubili veliku količinu krvi, zatim neke osobe koje boluju, nažalost, od najtežih bolesti, karcinoma i drugih malignih bolesti, kao i, nažalost, što je jako strašno, ali krv sve češće i češće odlazi u dečije bolnice. Zbog toga se, naravno, i vodi računa da ta krv bude najsigurnija moguća. Ovim putem bih željela da apelujem na sve ljude od 18 do 65 godina koji su zdravi, ne boluju od neke teže hronične bolesti, da dođu, da se odazovu na sve redovne akcije, znači davaoce svih krvnih grupa, čak i ljude koji možda nisu sigurni koja su krvna grupa, da dođu, da provere, ujedno i da negde provere svoje zdravstveno stanje i na taj način i pomognu nekome. Pored akcije zakazane za petak 5. april od 8 do 11 sati u Crvenom krstu, u ovom mesecu očekuje se održavanje još nekoliko ovakvih akcija. Najpre u ponedeljak 15. aprila od 8 do 11 časova, gde će priliku da daju krv imati i maturanti u gimnaziji Žarko Zrenjanin, ali su dobrodošli i svi drugi građani. U naseljenim mestima akcija prikupljanja krvi biće održana u petak 26. aprila. Od 8 do 9 časova u Zmajevu, od 10 do 11 časova u Ravnom selu i od 12 do 13 časova u Bačkom Dobrom polju. Sve tri akcije biće održane u prostorijama tamošnjih mesnih zajednica.